Beletristika, znanstveno popularne, stručne knjige, stripovi, knjige o svemiru, čita se sve. Stripove ili neke knjige koje se brzo pročitaju, koje su zanimljive. Gregov dnevnik volim čitati ili Tom Gates. Najviše čitam knjige o svemiru i o znanstvenicima. Pa najviše romane, dakle ne neku stručnu i takvu literaturu, nego najviše romane, ona kaj me zanima. Pa zanimljivi su mi ruski autori, recimo. Jako su zanimljivi, pronicljivi i imaju tu neku psihološku karakterizaciju lika koja zna biti dosta zanimljiva. Uglavnom beletristiku i to ljubavne romane, mislim Ljubiće. Rostuhara i još Stipe Božića, njegove knjige. I o Himalaji isto volim pročitati, putopise i puno toga još. I historijske isto tako volim. Puno o Židovima, o holokaustu i tako. Apsolutna rekorderka po broju pročitanih knjiga tijekom godine je Štefica Đurinić, koja je pročitala 203 knjige. Imam puno vremena pošto ne radim i onda razbi briga, pa onda uzimam knjige i čitam. I loše spavam u noći, pa onda i to ide noćna smjena. Uvijek sam voljela čitati od malih nogu i lektiru kad je bilo, uvijek sam voljela čitati, a sad je to čisto opuštanje, čisto zadovoljstvo. Zaposlenici u knjižnici su jako ljubazni i uvijek mi preporuče neke i onda i na njihovu preporuku neke si sama nađem i tak. Ana Habrunna je čitateljica je u ogranku knjižnice na Banfici. Na njezinom popisu pročitanih knjiga je 96 naslova. Vodim si spisak što pročitam, što mi se dojmi posebno, imam već cijeli štos toga spiska. I što me se dojmi, volim onda zapamtiti i podsjetiti se. I ima knjiga koja sam i 5 puta pročitala u 50 i nešto godina. I dobro je i to isto, ako vas se dojmi takva knjiga. Ne? A ima ih puno, jako puno. Ivan Pasquino, donedavno srednjoškolac, a sada student FOI-a, pročitao je 87 knjiga, najviše među učenicima srednjih škola. Eksplozija ta neka čitanja je bila sad pod karantenom i ništa nije radilo, pa sam doma stalno uz knjigu vrijeme provodio. Ali sad kak sve radi fakultet i sad više ne čitam baš toliko puno ili čitam recimo neku stručnu literaturu za fakultet. Dosta ima knjiga i za razonodu, a i za struku koja je meni potrebna. Pronalaziš li knjige sam ili uz sugestiju nekoga? Pa ili sam ili uz sugestiju oca, koji isto je dosta čitao i znalac je recimo u tom književnom smislu. Nagrade članovima gradske knjižnice i čitaonice Metalo Žegović u Varaždinu dodijeljene su u 9 kategorija. Znači oni su predstavnici svih naših korisnika i drago nam je da ih na kraju godine, znači na kraju mjeseca knjige, možemo nagraditi. Vidite da vodimo brigu o njima, dvogodišnje članstvo plaketa, nove knjige koje daju naši sponzori i velim žao nam je što prošle godine nismo mogli napraviti javno, nego su nagrade dodijeljene pojedinačno i velim sretan sam što ipak smo u ovakvim uvjetima program Mjeseca knjige mogli završiti na tako jedan lijep način. Pandemija COVID-19 dovela je do nekih promjena u korištenju usluga gradske knjižnice i čitaonice. Tu prije svega mislim na studentsku populaciju koja ne koristi u toj mjeri usluge naše knjižnice, ali možemo reći da polako se ovi prostori sve više popunjuju. To ste mogli vidjeti i na programima Mjeseca Hrvatske knjige. Što se tiče same posudbe knjiga, oko 5% je više nego prema prvih 10 mjeseci ove godine, nego u 2019. godini. Tako da velim općenito na situaciju koja je trenutno u Hrvatskoj, usluge knjižnice dobro se koriste. Poticaj za čitanje bio je i besplatni upis u knjižnicu tijekom Mjeseca Hrvatske knjige. Upisali smo 180 učenika varaždinskih prvih razreda varaždinskih osnovnih škola besplatno i 100 učenika varaždinskih srednjih škola koji su nagrađeni. Znači, i na taj način promoviramo čitanje među našim korisnicima. Možda se i među njima krije neki od budućih najčitatelja.